Jel ti uopće shvaćaš šta ti meni radiš? Aha. Nije lako baviti se pogrebničkim poslom u Dizmovu. Zapravo sam najpoznatiji u Dizmovu zato jer sam jedini, a u cijeloj Hrvatskoj sam vjerojatno najpoznatiji zato jer nemam mušterija. U Dizmovu naime niko ne umire. A iako nema posla, grobovi su se snašli. Mi smo zapravo jedna tipična hrvatska obitelj koja, budući da nema posla i da nema dovoljno posla u onome čime se inače bave, onda smo se preorijentirali. Pa se bavimo svim i svačim. Mislim, Dalibor Grob, koji je inače jedan čestiti, pošten čovjek, Hrvat na svom mjestu, je eto u nedostatku mrtvaca počeo švercat mrtvo meso, kopat sve ono što ga se tiče i što ga se ne tiče, svime i svačim se baviti, a to je zapravo, čini mi se, sudbina svih nas. Dalibor Grob, uz to što je najpoznatiji grobar, zasigurno je prvi brg Dizmova. Nositi brkove ovom virovitičkom glumcu bila je prava promjena. Brkove zapravo nikad nisam nosio. Jedno vrijeme dok sam bio kako bi rekli, mlad i lud, nosio sam bradu i nekakve tanke brkove, onda me je to prošlo i ovi brkovi su isključivo pušteni za Dalibora Groba, takozvani grobovski brkovi, i mislim da će kada ovo sve završimo biti jedno ritualno brijanje. Kad završi snimanje serije, Draško Zidar vratit će se svojem kazalištu, režiji, ali i glazbi. Često naime zapjeva i zasvira. Gitara je uvijek samo, ne smijem točno reći koliko imam gitara, to kod mene doma ne bi dobro primili. Tako da uvijek tako nešto nosim, malo sviruckam. Imam jedan mali bend koji se zove Čarobna tikvica. Onda mi sebi malo, to je moj brat, jedan naš prijatelj, tako mi sviramo već jedno 40-ak godina. Još uvijek nismo izdali nikakav album, ali se nadamo sad, kako su njih dvojica već u mirovini, čeka se još mene da ja dođem u mirovinu pa da imamo vremena za napraviti nešto ozbiljnije. No u mirovinu ipak neće tako skoro. Ja to zbog njih. Više da se oni ne osjećaju zapostavljeno i to sve skupa, onda će otići u neku formalnu mirovinu, tako da se možemo posvetiti malo sviranju. Pandemija koronavirusa svima nam je ograničila druženja i susrete, no neka zanimacija uvijek se nađe. Imam kćer i suprugu, imamo tako pristojnu kuću, imamo dosta veliko dvorište, pa ima posla, košenje trave. Kad se uhvati neko vrijeme nekakav roštilj, u slobodno vrijeme sa prijateljima ili vozim bicikl ili igramo tenis. Supruga i kćeri su mu najveća potpora, no kako kaže, u seriji su im svi drugi zanimljiviji. Potpuno razumijem, jer mene im je dosta svaki dan. Mislim, ja im ponekad idem i na živce, ja sam potpuno toga svjestan, jer kao svaki roditelj i muž, naravno griješim, uvijek sam, nisam na njihovoj strani, tako, ali na to se čovjek navikne. U novim epizodama serije Dar Mar Dizmovčane čekaju izbori. U toj se utrci skoro našao i Dalibor Grob. Na to ga je nagovarala supruga Violeta. Sreću, ja nisam na to pristao jer bojim se da mjesto koje bi eventualno vodio grobar, da bi završilo kao groblje. U politiku ne bi ni privatno, iako je nekad i pomislio na to. Jesam, ali mislim da to isto ne bi bila pametna odluka jer bi se vjerojatno zamirio mnogim ljudima. Ili bi se oni meni zamirili još više, pa onda zašto riskirati neku dobru partiju tenisa ili nekakvo pivo ili neku kavu s nekim ljudima s kojima kasnije ne bi bili dobri. Što će se sve događati, ne propustite pratiti u novim epizodama serije Dar Mar od ponedjeljka do petka u večernjem terminu na Novoj TV.